Vojska Srbije je marširala prijedorom. Ne možemo vjerovati da je to zadnjih nekoliko dana glavna vijest u svim medijima, jer vijest ko vijest je manje važna od činjenice da opet iznova svi mediji, stručnjaci, narod i sto ribice nasjedamo ponovo na isti mamac nekreativnih, dosadnih, već viđenih nacionalističkih tenzija koji nam levati serviraju jer nešto u pozadini valjaju. Hajmo ljudi, uključite mozak i molim vas, saberte 2 i 2. Idemo ovako. Vlada RS-a je prije 3 dana usvojila izmjene zakona o geološkim istraživanjima. Sada se može kopati litijum na teritoriji neke opštine bez saglasnosti ljudi iz te opštine. Ovo se dogodilo nakon što je narod Lopara rekao ne rudniku litijuma između Tuzle i Lopara. Znači, narod Lopara, Tuzle i drugih gradova se prema zakonu više ništa ne pita kada je u pitanju katastrofa koja nam se priprema na Majevici. Na Majevicu velikim koracima nam dolazi rudnik litijuma, a rudnik litijuma znači kraj Majevice, kraj Semberije, Tuzle i čitavog ekosistema. I toga nema u medijima. Ako se pitate zašto je odgovora, ova odluka koju sam sad ispričao se sasvim slučajno poklapa sa uigranim igrokazom na relaciji Vučić, Dodik, onaj Helez i slični likovi o kojim svi mediji su zatrpani sa vijestima da je vojska Srbije marširala prijedorom bez dozvole vlasti u Sarajevu da bi se narod naložio, a u stvari je sve dogovoreno sa ciljem da se skrene pažnja javnosti sa rasprodaje zemlje i katastrofe koja nam se sprema. Uigrana predstava za narod. Pazite sad ovo, uporedo sa ovim dešavanjima u Beogradu je zakazana sjednica Ustavnog suda Srbije gdje žele donijeti odluku da se Rio Tintu ponovo dozvoli kopanje litijuma kod Loznice, kod Drine, kod Bosne i Srbije na najplodnijoj zemlji. Hoćete još jednu slučajnost? Za datum je izabran 11. juli kada se u Srebrenici obilježava šta? Sve slučajno. Taj dan će izdajnici iz Beograda, Banja Luke, Sarajeva ponovo pokrenuti isti, već uhodani nacionalistički igrokaz i vidjet ćete kako će opet biti kreativni, opet ide ista priča o genocidnim narodima i slično. Narode, uključite mozak. Dajte više, prestanite nasjedati na istu priču već 3 decenije, postanite svjesni da nam je svakim danom pravo na normalan život i nama i našoj djeci sve više ugroženo. Prijeti nam smrt i totalno propadanje. Niko iz politike nas ne brani. U politici Bosne i Srbije nema patriota koji će braniti svoj narod jer se svi prodaju za lične interese, pa jel vidite ko nas vodi? Budite spremni na otpor, a dotad uključimo svi mozak i ne dozvolimo da budemo njihove lutke u igrokazu jer ne piše nam se dobro, skontajte više.